رمضان. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Stvorio je uzvišeni Allah tebareke ve teala ovaj dunjaluk i sve što je na njemu svojom moći i stvorio je sve s odredbom. Kako kaže uzvišeni Allah, inna kulle shay'in khalaqnahu bi qadar. Mi smo sve stvorili, sve što smo stvorili, stvorili smo s odredbom. Pa je čovjeku predodređeno šta će mu se dešavati na ovome svijetu. I stoga je obaveza vjerniku, mu'minu, da čvrsto vjeruje u Allahovo određenje i da se strpi na onome što ga snađe na ome svijetu. A neminovno će ga snalaziti ono što voli, a i ono što ne voli. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže وَعَسَا أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَا أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Možda vi određene stvari volite, a one loše po vas. A možda određene stvari mrzite, a one dobro po vas. Allah zna, a vi ne znate. Allah zna pravu mudrost svega toga, jer je njegova mudrost apsolutna, a ljudi je ne znaju. Pa će čovjek neminovno nailaziti, znači, u svome ovosvjetskom životu na iskušenja. Ali se znači i mora strpiti kada ga snađe nešto od tih iskušenja, jer je to najveći dar od uzvišenog Allaha, to strpljenje. Kako je došlo u hadisu koga bilježi imam Buhari u svome sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ma u'tiye ahadun ata'an awsa min as-sabr. Nikada čovjeku nije dat bolji i obimniji dar od sabura, da se čovjek strpi. Jer onaj ko nema strpljenja, on će izgubiti nadu u Allahovu milost. Izgubit će volju za životom, što je propast za čovjeka. Pa mu je dužnost da se strpi. A došlo je od Abdullaha ibn Mesauda da je govorio sabru nisful iman, da je strpljenje pola imana, pola čovjekovog vjerovanja. Jer je jedan dio imana da čovjek radi ono što mu je uzvišeni Allah naredio, čime ga je zadužio. A drugi dio da se strpi na onome što ga snađe na tom putu. I došlo je u hadisu kod imama Buharije da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao men yuridillahu bihi khayran yusib minhu. Kome Allah želi dobro, on ga iskuša. Iskuša uzvišeni Allah čovjeka nedaćama koje će ga snaći. A kaže se u hadisu kome Allah želi dobro, dakle ta nedaća je dobro po čovjeka. Kako je došlo u drugom hadisu da je sva Allahova ili sve Allahove odredbe za vjernika da su njemu dobre. Iz toga čovjek ako ga snađe dobro, zahvali svome gospodaru na blagodatima. A ako ga snađe zlo, strpi se na nedaćama. Pa tako obožava svoga stvoritelja bilo zahvalnošću ili strpljenjem. Pa je uvijek u tom robovanju, uvijek je u obožavanju i uvijek znači je pokoran svome gospodaru tebareke ve teala. Došlo u vjerodostojnom hadisu da je naš poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve selleme da je rekao ešeddu nasi bela'en el enbija thumma el emthalu fel emthal. Najviše na iskušenja nailaze poslanici, potom oni koji ih slijede, potom oni koji ih slijede. To jeste slijede ih u snazi svoga vjerovanja, u snazi svoga imana. I dalje se kaže u hadisu yubtala ar-rajulu ala hasbi dine. Čovjek biva iskušan shodno snazi svoje vjere. Pa što mu je vjera čvršća, iskušenja bivaju jača. A što mu je vjera bljeđa i iskušenja njegova bivaju blaža. Jer ih ne može podnijeti. A uzvišeni Allah ne želi da iskuša čovjeka onim čime ne može ili ono onim čime ne može podnijeti na njegovom putu. Pa su iskušenja, dakle, neminovna. Neminovno je da čovjek bude iskušan. Ali ta iskušenja znaju znači biti dobro za čovjeka. Jer je došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će uzvišeni Allah ispitivati čovjeka, da će iskušavati čovjeka onim što ne voli
sve dok mu ne dadne u džennetu stepene koje nikada ne bi dobio svojim dijelima. Dakle, kada bi radio, kada bi se raspolovio na dvije polovine radeći dobra dijela, nikada te stepene u džennetu ne može dostići svojim dijelima. Ali uzvišeni Allah čovjeka, kaže se u ovome hadisu, koga bilježi Ibn Hibban od Ebu Hureyre, uzvišeni Allah iskušava čovjeka onim što ne voli, dok mu ne dadne, znači, stepene u džennetu, koje nikada ne bi, znači, zaslužio svojim dijelima. Naš poslanik, poslanik Islama Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, je bio odabrani čovjek, odabrani vjerovjesnik i poslanik, najbolji od Allahovih stvorenja ili najbolje Allahovo stvorenje. Međutim, bio je iskušavan više nego njegova braća poslanici. Pa što čovjek ima veći stepen kod Allaha, utoliko biva više iskušavan. Pa je prolazilo nekoliko mjeseci da se ne bi zapalila vatra u kući poslanika, dakle, ne bi jeli ništa kuhano, nego je hrana bila, bile su suhe datule ili svježe datule, ako ih je bilo, i voda. Iskušenja kroz koja su, znači, prolazili. A poslanik Islama, sallallahu alaihi ve selleme, kaže إِذَا حَبَّ اللَّهُ قَوْمًا إِبْتَلَاهُمْ, kada uzvišeni Allah zavoli jedan narod, on ih iskuša. Pa su iskušenja dokaz da je uzvišeni Allah zavolio čovjeka. I ne treba iskušenja nikako shvatati da je to Allahova srdžba kojom čovjek biva kažnjavan. Čovjek koji hodi ispravnim putem, pokoran je svome gospodaru i pokoran je poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i drži se njegovih granica, ne prelazi te granice, čini naređeno i kloni se zabranjenog. Potom ga na tom putu nešto snađe, kažemo to su iskušenja na kojima ako se čovjek strpi, bit će nagrađen. Za razliku od čovjeka koji u osnovi ne ide pravim putem, u osnovi je na stramputici, pa ga snađe nešto u životu, kažemo to je kazna od uzvišenog Allaha, to ti je opomena. To ti je opomena. Uzvišeni Allah opominje ljude tim iskušenjima da bi ih sačuvao kazne na ahiretu. Naravno, oni koji prihvate te opomene i budu, znači, pokorili se gospodaru subhanahu wa ta'ala. Pa su iskušenja, znači, na ome svijetu neminovna. Uzvišeni Allah je iskušavao ljude prije nas. Čak nas je obavijestio poslanik Islama, sallallahu alaihi wa sallam, u hadisu koga bilježi Imam Hakim, da bi neko od naših prethodnika bio iskušavan raznoraznim bolestima. Jedan od njih bi bio, kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, bio iskušavan krpeljima dok ga ne ubiju. Bili bi iskušavani siromaštvom tako da nema ništa osim, znači, ogrtač koji ima na sebi. Ništa drugo od imetka nema. I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a jedan od njih bi se više radovao iskušenju nego što se vi radujete poklonima koje dobivate. Jer su shvatili prirodu tih iskušenja. Shvatila su da iskušenja čovjeka jačaju. Kod Arapa je poznat primjer da je najjača kost koja se slomi, potom zaraste. Na tom mjestu nikad više ne puca. E tako i vjernik. Prolazeći, znači, kroz iskušenja, jedno za drugim, vjernik se jača. Jača svoje vjerovanje, jača svoje ubjeđenje, jača svoj odnos sa svojim gospodarom, tebareke ve teala. Za razliku od čovjeka koji ne prolazi kroz kakva iskušenja, njegovo srce, znači, postane mehko, osjetljivo i kada dođe do nekakvog iskušenja, lahko čovjek, znači, u tom iskušenju ili na tom ispitu padne i ne strpi se i onda, znači, može poništiti svoja djela koja je činio, što nikako nije dobro po čovjeka. Pa je strpljenje nužno, mora biti strpljenje da se obavlja, obavljaju Allahove naredbe i strpljenje, znači, na onome što čovjeka snađe u njegovom životu od nedaća. Molim stvoritelja, azzawajal, da nas učini od onih koji su strpljivi i da nas proživi u društvu sa strpljivima.